Novak Đoković je u Beogradu, priprema se za Adria Tour, a ne krije da mu jedan turnir izuzetno nedostaje. Naime, da novi virus nije okovao svet, teniseri bi sada bili u Parizu, borili bi se za trofej Kupa Musketara. Međutim, zbog pandemije, drugi Grand Slam u sezoni pomeren je za septembar. Igraće se od 20. septembra do 4. oktobra. Prvom igraču sveta izuzetno nedostaje Pariz, atmosfera sa Roland Garrosa, navijači. Nedostaje mi Roland Garros, pozdravljam sve Francuze, napisao je na Instagramu Đoković. Kod mnogih obožavaoca Grand Slema na šljaci je ova poruka prvog reketa sveta izazvala tugu i dozu nostalgije, što se može vidjeti u komentarima na priloženom snimku.